Vlada Sjeverne Makedonije donijela je odluku o postojanju krizne situacije u snabdjevanju toplotnom energijom na području grada Skoplja i u snabdjevanju električnom energijom na teritoriji cijele zemlje. O tome, između ostalog, razgovaramo sa ambasadorom BiH u Sjevernoj Makedoniji, Dragonom Jačimovićem. Gospodine Jačimoviću, dobro vam jutro i hvala vam što ste gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Sjeverna Makedonija je proglasila energetsku krizu. Šta to zapravo znači? Pa jeste, evo, Vlada Republike Sjeverne Makedonije je 25. ovog mjeseca donijela odluku o uvođenju u krizne situacije u nabavci toplotnom energijom na području, kao što ste i sami rekli, grada Skoplja, odnosno električnom energijom na području čitave Sjeverne Makedonije. Naravno, to znači da su dovedene u pitanju nabavka i toplotne energije i električne energije, tako da će se uvesti restriktivne mjere u domaćinstvima, naravno, i u industriji. Te mjere bit će nasnazili tako od 1. septembra do 1. oktobra. Šta je to zapravo obaveza građana? Jeste, ova krizna situacija počinje 1. septembra i trajaće 30 dana, a preporukama je predviđeno gašanje dekorativne rasvjete na svim fasadama javnih zgrada, također i na gašenje električne, odnosno struje, odnosno reflektora na spomenicima kulture, gašenje rasvjete kad ima dovoljno dnevnog svjetla, naravno, a domaćinstvima se preporučuje paljenje bojlera samo kad ima potrebe za toplom vodom i naravno sve ostale stvari koje sleduju s tim. Evo, kako je došlo do toga da se Skoplje suočilo sa problemom nedostatka toplotne energije, odnosno cijela Sjeverna Makedonija sa nedostatkom električne energije? Pa prije svega moram da kažem, 8. 7. je održan jedan sastanak između premijera vlade Sjeverne Makedonije, premijera Albanije i predsjednika Srbije gospodina Vučića. Znači, govorimo opet, kad govorimo da se nadovežemo na Open Balkan, gdje su oni razgovarali na tom sastanku o prevazilaženju mjera tih nedostatka i hrane i električne energije, gdje su uveli ekspertske timove za prevazilaženje te krize. Kakva zima zapravo očekuje građane i privredu Sjeverne Makedonije? Kad se vratimo na prilog koji je bio prije ovoga da svi ministri energetike naravno pokušavaju da taj nedostatak i gasa i struje, naravno i hrane, kad govorimo u nekom periodu, da prevaziđu na jedan najbolji mogući način. Mislim da uz jedan dogovor i uz jedno pomaganje, kad govorimo o zemljama regija, da budemo tu jedni drugima na usluzi. Da li će neko vršiti nadzor nad provođenjem tih mjera i da li su moguće i nove mjere u tih mjesec dana da ih neko dodatno uvede? Naravno da jesu. Uveden je jedan ekspertski tim, ja govorim u području Sjeverne Makedonije, koji će da prati potrošnju električne energije i toplotne energije u narednih 30 dana i onda će se donijeti dalje preporuke da li da se nastavi sa kriznom situacijom ili da se prestane. Ovo nije prvi put da je vlada Sjeverne Makedonije proglasila energetsku krizu i u novembru prošle godine također su proglasili isto i za toplotnu i za električnu energiju. Da li je dalo efekte tadašnja ta mjera? Pa jeste, moram da kažem da je dala efekte, smanjena je potrošnja električne energije za neki 10 do 12%. Oni se nadaju da uvođenjem ponovo ove krizne situacije da će čak i do 15% da se smanji ta potrošnja. Opomenuli ste malo čas inicijativu Otvoreni Balkan, Sjeverna Makedonija uz Albaniju i Srbiju dio te regionalne inicijative. Kakve efekte već u ovom trenutku Sjeverna Makedonija osjeti od te inicijative? Koliko su mjerljivi? Da, naravno da su već mjerljivi. Moram da kažem da je u 6. mjesecu bio samet Open Balkan ili Otvoreni Balkan, gdje je prisustvovao gospodin Zoran Tegeltija ispred Bosne i Hercegovine. Meni je jako žao i nije mi jasno zašto Bosna i Hercegovina nije u Open Balkanu. Gospodin Tegeltija je tad izjavio da što se tiče Republike Srpske i što se tiče njega lično, da bi već juče bili dio Open Balkana, kao što znamo da je i srpski član predsjedništva stavio odluku na razmatranje u predsjedništvu Bosne i Hercegovine da Bosna i Hercegovina pristupi Open Balkanu. Međutim, jedan zid šutnje je naišao, da kažem, u Federaciji Bosne i Hercegovine. Stvarno mi nije jasno zašto. Do sad je potpisan niz sporazuma u oblasti kulture, sporta, priznavanju diploma. Imaćete, mislim da je već i krenula taj green line, odnosno zelena linija za zemlje Open Balkana. Prije svega ne čekate na granici, što je u ovim ljetnim periodu kad ljudi idu na more, znači ne trebate čekati gužvu. Uvođenje, kažem, i priznavanje diploma i svih ostalih
olakšavajući okolnosti kod prelaska granice. Stvarno ne vidim tu priču zašto Bosna i Hercegovina nije dio te priče. Evo imamo 1. i 2. septembra dane vina, isto u Open Balkanu gdje Sjeverna Makedonija, Albanija, Srbija će se predstaviti sa svojim vinarima, predstavit će svoju hranu, predstavit će svoju kulturu. Ja stvarno ne vidim razlog zašto i Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, ne bi bila dio toga i nadam se da će u što skorije vrijeme biti dio te priče. Ne znam zašto, možda zato što je predlagač Open Balkana, kao što neki kažu, gospodin Aleksandar Vučić, možda zbog nekih drugih razloga, ali se nadam da će pametne glave reći da je ta dobra priča Open Balkana, gdje trebamo i mi sigurno da učestvujemo u toj priči. Isto tako moram da kažem da smo razgovarali i naravno i o nekoj boljoj povezanosti Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine. Evo, ja sam i prije 2-3 mjeseca gostovao na Radio Televiziji Republike Srpske, gdje smo pričali o uvođenju čarter linije iz Ohrida prema Banja Luci ili prema Sarajevu. Nadam se da će i ta priča da zaživi sljedeće godine, da budemo jedni drugima što bliži. Evo, na kraju krajeva i pokazuje se oko nedostatka električne energije, oko nedostatka mnogih drugih stvari, da opet, da kažemo, oko Zapadnog Balkana, da moramo svi jedni drugima biti na pomoći. Evo, na kraju moram da vas pitam i za vaše aktivnosti u Skoplju. Uskoro u Republiku Srpsku, tačnije u Bijeljinu, dolazi predstavnici 15 kompanija na jedan sajam i vi ste bili dio te priče. Pa jeste, ta priča je počela prije par mjeseci kad je u posjeti Sjeverne Makedonije bila predsjednica Željka Cvijanović, gdje smo se sastali sa predsjednikom Privredne komore gospodinom Mazevskim i ta sama ideja krenula odatle da Sjeverna Makedonija bude zemlja partner sajmu poljoprivrede koji se održava od 20. do 22. septembra u Bijeljini. Naravno, puno sastanaka, moram ovom prilikom stvarno da se zahvalim i ministru poljoprivrede, gospodinu Nikolovskom, koji je prihvatio tu ideju da Sjeverna Makedonija bude zemlja partner na sajmu poljoprivrede, koji je, ja mislim, jedan od najznačajnijih sajmova u ovoj regiji i razgovor sa svim tim kompanijama koje dolazi iz Sjeverne Makedonije. Za sad je taj broj 15. Ja sam siguran da čak može da bude i 20. Nadam se u što skorijom periodu da ćemo se pokazati kao dobri domaćini i da će nam oni doći svake godine. Koliko su sajmovi naša dobra šansa za još bolje povezivanje sa Sjevernom Makedonijom? Evo, imamo je u oblasti poljoprivrede, ali i u drugim oblastima. Ma, naravno, imate i par firmi, da kažem, iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Federacije koje su prisutne na području Sjeverne Makedonije, tako i Sjeverne Makedonije su prisutni ovdje u Bosni i Hercegovini. Opet se vežemo da se vratimo na taj Open Balkan. Imate veće tržište, imate bolju prohodnost i bolju vidljivost. Nadam se da se ne ponavljam, da će to neko da vidi i da će sigurno Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, biti dio Open Balkana i da se predstavimo ne samo u Evropi i svijetu. Siguran sam da naši proizvodi mogu da izađu i u svijet i da smo kvalitetom jednaki kao i u Evropi i u svijetu. Ja vjerujem da će svi prepoznati šansu u Otvorenom Balkanu. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovo gostovanje u tom programu. Prije svega hvala vama na pozivu. Hvala vam.